Na tvrdnje gradonačelnika Doboja Obrena Petrovića da ovaj grad nije dobio nikakvu pomoć od republičkih institucija tokom i nakon poplava i da su zbog toga pristupili zajednici turskih opština, reagovala je predsjednica vlade Republike Srpske Željka Cvijanović. Cvijanovićeva podsjeća da lokalna vlast u Doboju nije bila sposobna da se izbori s poplavama i posljedicama i da pristupanje zajednici opština turskog svijeta pokazuje da je politika SDS-a dodirnula dno. Cvijanovićeva je podsjetila da je u Doboju putem vaučera iz Fonda solidarnosti podijeljeno 14 miliona maraka. Više od milion izdvojeno je za humanitarnu pomoć, stočnu hranu, gorivo i sanaciju korita rijeke Bosne u Doboju. Ko je pomogao, a ko zakazao, pogledajmo u prilogu Nade Veletić. Doboj, grad koji je najviše stradao u poplavama, ali najviše i dobio. Svi su bili na nogama, od policije do novinara, s jednim ciljem, spasiti ljudski život. Ekipa Radio Televizije Republike Srpske prva je novinarska ekipa koja je ušla u Doboj i sliku poplavljenog grada poslala u svijet. Šta treba da dovedemo nekoga, lekara, nekoga? Šta? Pljeba vode. Ima pljeba, došao je iz Banja Luke, 12.000... kilograma hljeba, ali distribuciju moramo organizovati. Nije lako. Ovo gradonačelnik Doboja Obren Petrović nije vidio, jer ga među građanima nije ni bilo. U javnosti se pojavio tek kada se voda povukla. Zbog toga premijerku Srpske i ne čude izjave dobojskog gradonačelnika da vlada nije pomagala grad i da je zbog toga potrčao u zagrljaj zajednici turskog svijeta. Moram da kažem da je tamo i štab civilne zaštite lokalni bio potopljen, što znači da oni nisu bili u stanju da pomognu ni sebi, a kamo svojim građanima, da nisu na vrijeme obavijestili, uzbunili stanovništvo tamo i nisu rekli kakva katastrofa je na pomolu, a onda kad se katastrofa desila, onda su nestali netragom. Ta poplava je tako bila brza iznenada da je vrlo teško bilo informisati građane u tom smislu kako je voda brzo išla. Znači, nas je mogao samo informisati neko, rećemo, iz Sarajeva, s višeg nivoa. Da Obren Petrović čeka uputstva iz Sarajeva, a ne Banja Luke, znalo se i ranije. Poplavljeni građani tada su bili u čudu. Zbog propusta i nesposobnosti gradonačelnika, vlada je imenovala povjerenika, generala Momira Zeca, koji je imao za cilj da grad spase od epidemije. Grad je obično zatekao u jednom teškom stanju. U tom periodu dok sam ja tamo bio, odvezeno je negdje oko 4000 kamionskih tovara kabastog otpada na relaciji grad Doboj, gradska deponija Karabegovac. Kada je vlada poslala penzionisanog generala da pomogne, Petrović je optužio vladu da uvodi vojnu upravu i tada je okretao leđa Banja Luci, a dočekivao goste poput Bakira Izetbegovića. Zbog toga i ne čudi što je odlučio da Doboj pripoji zajednici turskih opština. Gospodin gradonačelnik Obren Petrović je sam se promovisao kao probošnjački orijentisan političar i mi se sjećamo kad su bile poplave da je odbio pomoć organa vlasti Republike Srpske. Postupke gradonačelnika Doboja SDS pravda ekonomskim interesima jer je, kažu, Turska pomogla mnogo više nego što je to učinila vlast iz Banja Luke. Vlada Republike Srpske gradu Doboju pomogla je samo 24.000 korporativnih maraka. Apsolutna je glupost reći prvo da vlada Republike Srpske nije pomagala Doboju, a još je veća glupost reći da se iz tog razloga okrenuo gospodin gradonačelnik Obren Petrović, pa odlučio da mu Doboj uđe u zajednicu opština turskog svijeta ili kako se to već zove. To što kaže Aleksandra Pandurević brani potez Obrena Petrovića pokazuje koliko daleko mogu ići promašene politike SDS-a. Na ovakve tvrdnje Pandurevićeva odgovara. Da se ne krstim sad ovdje pred kamerama, da mi je žao što gospođa Cvijanović toliko derogira svoju funkciju, umjesto da se, malo je hola da kažem, umjesto da se bavi kriminalom i korupcijom, onda shvati da je ona korumpirana. Cvijanovićeva je posjetila da je samo iz Fonda solidarnosti građanima Doboja putem vaučera podijeljeno 14 miliona maraka.